Pet dana uoči sjednice Skupštine na kojoj će se birati vlada, mandatar je kompletirao njen sastav. Kaže da Crna Gora prvi put dobija ekspertsku vladu, te da će trećinu resora voditi žene. Ovu vladu ne sastavlja niko osim premijera kako je to ustavom definisano. Jedina mjera izbora ovih kandidata je kompetentnost. Na taj način, poručuje mandatar, stiglo se do predloga za dva resora na koja se čekalo. Pravnik Sergej Sekulović, kandidat je za ministra unutrašnjih poslova, a profesorica bezbjednosti Olivera Injac za ministarku odbrane. Kolega Sergej je vama svima poznat. On je građanski aktivist. On je čovjek koji je, ako pogledate njegov referencijal, jednim dijelom vezan i za ministarstvo unutrašnjih poslova. To je prevashodno onaj dio koji se tiče ljudskih prava i drugi dio koji se tiče sigurno ono što je problematično u Crnoj Gori, a to su okupljanje. Da je opozicionar, da nije oprljan bilo kojim djelovanjem, da ima vrlo jasan i čvrst stav, što je za ministra unutrašnjih poslova mnogo značajno. To nije čovjek na koga možete da utičete. Olivera Injac. Ona je jedini profesor bezbijednosti i vanredni profesor na univerzitetu UDG. Ja je učestvovao u kreiranju i određenih strategija iz bezbijednosti, ali ne kao pripadnik DPS-a, nego kao ekspert. Ona je vrlo prepoznata i u Briselu i u drugim mjestima koji su vezani za saradnju sa NATO-om. Mandatar je potvrdio da je, kada je u pitanju resor odbrane, razgovarao i sa preduzetnikom Goranom Đurovićem. Ima izuzetne rezultate u svom djelovanju, koji je dobrotvor, koji ne gleda kome daje, koji je veliki strateg, menadžer i dobio i takve nagrade. Naravno, Ministarstvo odbrane, da bismo imali reprezente koji trebaju da iskažu najveću vrijednost euroatlantskih integracija, trebaju prevashodno da budu kompetentni ljudi. Krivokapić je za potpredsjednika vlade predložio lidera koalicije Crno na bijelo Dritana Abazovića, a osim Sekulovića i Injac, tu su i ranije saopšteni kandidati. Đorđe Radulović za ministra vanjskih poslova, Milojko Spajić, financije i socijalno staranje, Jakov Milatović, ministar ekonomskog razvoja, Mladen Bojanić, kapitalnih investicija, Vladimir Leposavić, ministar pravde i manjinskih prava, Vesna Bratić za prosvjetu, nauku, kulturu i sport, Jelena Borovinić-Bojović, ministarka zdravlja, Tamara Srzentić, javna uprava, digitalno društvo i mediji, Ratko Mitrović, ministar ekologije, urbanizma i prostornog planiranja i Aleksandar Stijović, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Krivokapić je objasnio da se zbog racionalizacije javne uprave opredijelio za jednog potpredsjednika i da je predlažući Dritana Abazovića poštovao i volju građana. I na ovaj način tri lidera koalicije dobijaju odgovarajuće uloge. Otkrio je kako je za mjesto pregovarača sa Evropskom unijom razgovarao sa Jovanom Marović iz civilnog sektora, pohvalio njen rad i reference, ali istakao da ona u ovom trenutku nije kandidat za tu poziciju, te da će se o tome odlučivati polovinom decembra. Marović je nešto kasnije na Facebooku objavila kako je prošle sedmice odustala od kandidature. U međuvremenu sam sa drugih adresa zamoljena da preispitam odluku, ali sa mandatarom nijesam razgovarala o tome prije njegove današnje konferencije za medije, objasnila je Marović. Upitan kako vidi peticiju koju je oko 4000 građana potpisalo protiveći se spajanju resora prosvjete, nauke, kulture i sporta, te polemiku koju je izazvalo predlaganje Vesne Bratić, mandatar ovako odgovara. Koleginica Bratić nije još ni startovala, pa pustimo svi da pokaže prve rezultate i na osnovu rezultata da sudimo. Mene već evo spočitavaju da sam bio negdje 99. godine na nekim čudnim mitinzima. Ja u životu nigdje osim kod Nikole Kavaje nijesam bio u tom prostoru i nijesam ni jednu jedinu riječ izrekao. Kazao je kako je predložena vlada već oštro kritikovana, a da joj niko nije dopustio da pokaže šta zna. Negirao je i da mu je bilo ko od kandidata prijatelj, uključujući i profesora Mitrovića. Nijedan od kandidata za ovu vladu nije niti moj poznanik, niti prijatelj. Mi se poznajemo od skoro. Najvažnije je da ova vlada krene da radi i mi samo smo izgubili jedan vremenski period u kome
smo dali snagu onima koji su do sada vladali. Na pitanje hoće li i na koji način pokušati da popravi narušene odnose sa Demokratskim frontom, odgovara da želi dobru saradnju sa svima. Nadam se da su ti naši početni koraci, prevashodno preko saradnje sa šefovima poslaničkih klubova, počeli da otvaraju ta vrata koja su u jednom trenutku skoro bila zatvorena. Mislim da će se to u budućem vremenskom periodu popraviti. Krivokapić je najavio da će u ponedjeljak u 8 sati parlamentarcima dostaviti ekspoze i predlog kabineta i ponovio kako vjeruje da će Crna Gora 2. decembra dobiti 42. vladu.